في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتات. Hvala i zahvala pripadaju Allahu dželle šanuhu, neka je salavat i salam na njegovog miljenika i poslanika Habiba Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve sledbenike i pripadnike njegovog ummeta do sudnjega dana. Cijenjena braćo, uzvišeni u suri Alu Imran poziva one koji nose vjeru u svome srcu da budu svjesni gospodara svevišnjeg i kaže: o vjernici, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako drugačije doli kao muslimani. Molim Allaha dželle šanuhu da mi proživimo ovaj život onako kako to dolikuje vjernicima, a da sa ovog svijeta odemo u susret gospodaru svevišnjem nasmijani, radosni, a i gospodar sa nama zadovoljan. Mi ćemo inša Allahu ta'ala danas da nastavimo govoriti na temu imana, na temu grana imana, na temu našega vjerovanja, jer rekli smo, a ponovit ćemo to i ovaj puta, iman je osnova bez koje čovjek neće pronaći istinsku sreću ni na ovome svijetu, ali niti uspjeh na budućem svijetu. Mi ćemo inša Allahu ta'ala nakon govora o pravima određenih skupina na ovome svijetu sa kojima obitavamo, jer smo spomenuli da je čovjek društveno biće, da ga Allah nije ga stvorio da živi sam, da bude odvojen, izolovan od drugih ljudi, već da bude u kontaktu sa ljudima koji ga okružuju, da ima lijep odnos i da očekuje od drugih lijep odnos. Pa nakon govora o roditeljima, nakon govora, odnosno pravima roditelja, pravima rodbine, pravima komšija, dolazimo do generalnog govora, odnosno govora o generalnim pravima jednog muslimana prema drugom muslimanu. Mnoga prava od ovih možda smo nekada i spomenuli, vjerovatno smo svi čuli poneka od tih prava, a neka smo imali u svome svjetonazoru usađena. Ali je interesantno koliko mi mnogim od tih ne pristupamo na način kako je potrebno da musliman pristupi. Ili bolje rečeno, ili bolje kazano, nonšalantno pristupamo tim pravima drugih ljudi koji imaju kod nas, a to su također isto naša prava kod drugih ljudi. Ovdje se prvenstveno misli prava muslimana prema drugom muslimanu. Naravno, čovjek treba da ima lijep odnos i prema drugome, ali danas ćemo govoriti o pravima jednog muslimana prema drugom muslimanu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgajao ashabe da znaju da nisu samo velike stvari, krupne stvari koje se nađu u očima ili budu dostupne drugim ljudima za gledanje kada učini nešto čovjek, da je to islam. Ne. I one male stvari koje se usput izgovaraju, stvari su sastavni dio našega vjerovanja, našega bivstvovanja, našega bića. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o pravima, rekao je u hadisu koga prenosi Ebu Hureyre radijallahu anhu, koga bilježi imam i Muslim u svome sahihu, u kome kaže Allahu poslanik: haqqul muslimi alel muslimi sittun. 6 prava posjeduje svaki musliman kod drugog muslimana. Idha laqitehu fasallim alejh. Pogledajte, ako ga sretnete na ulici, ako sretneš brata svoga na ulici, da ga poselamiš, ne? Kao što je kod nas običaj, nije mi nazvao selam, prošao kraj mene. Ako ga sretneš, da mu selam nazoveš. Pravo njegovo. Ne znam ja šta je u Ahmedovoj ili Hasanovoj glavi. Šta mu se desilo? Gdje mu je možda pamet u tom trenutku? Na što misli? Možda je čovjek okupiran nekakvim problemom. Zato je Allahov poslanik rekao: pravo tog brata koji prolazi, možda je zaokupljen, možda je i ljut, ali možda hud ne zna da mu je to obaveza, da nazove selam, zato ti budi od onih koji će probiti led. I koji će osvajati srce
Zato kada vidiš svoga brata da ti nailazi, oslovi ga, poselami ga. Neka zna da si ti brat, da nisi panj nekakav na putu, nego da si živo biće. Druga obaveza koju vjernik, musliman prema drugom muslimanu ima, jeste, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "Iza da'ake fa'ajib." Ako te pozove, da mu se na poziv odazoveš. Ako te na nekakvu radost, veselje ili tugu pozove, dužan si da mu se odazoveš. Dalje, وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْ لَهُ. Ako zatraži pomoć od tebe kao savjet, da mu pružiš, nije dostojan da sam odluči. Došao je ovdje, vidite da nije se snašao kako treba. Zatraži savjet, nemojte, draga braćo, okretati leđa, već je pravo tog insana koji je zatraži pomoć, da mu osoba od koje je zatražio pomoć odgovori. Da mu pomogne sa savjetom. Dalje. وَإِذَا عَطَسَ فَحَمِدَ اللَّهَ فَشَمِّتْ. Ako kihne čovjek, pogledajte u kakve detalje ide taj odnos prema drugom bratu muslimanu. Zašto? Da bi osvojio srce. Kaže, kada kihne neko i kada spomene pohvalu na Allaha, dužan si da mu uputiš dovu i da kažeš jarhamuke Allah. Allah ti milost svoju ukazao. Koliko mi generalno upražnjavamo ove stvari. Koliko kad vidimo da naš brat kihne nije rekao ništa. Koliko je nama stalo da mi kažemo, dragi brate, kaži, alhamdulillah, zahvali se Gospodaru. Mogao je taj trenutak da bude tvoj završni trenutak na ovom svijetu. Zahvali se, imaš sevap što si ga podstakao na činjenje dobra. A plus, imaš i sevap za obavezu koju si kasnije sproveo. Jer si mu nakon što je izgovorio alhamdulillah kazao Allah ti ukazao svoju milost. Nakon toga, 5. stvar, وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْ. Kada bude bolestan, da ga posjetimo. وَإِذَا مَاتَ فَتَّبِعْ. I kada preseli da mu se dženaza klanja. Ovo su, draga braćo, obaveze. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je o njima na desetine mjesta govorio da ukaže ljudima da je u stvari u tome ljepota. Da je to jedan od kraćih načina da čovjek dođe do zadovoljstva Allaha, pa čak i do dženneta. U hadisu koga prenosi Abdullah ibn Salam, radijallahu anhu, a koga bilježi imam Tirmidhi, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Afshu salam wa at'imu at-ta'am wa sallu bil-lejli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bi-salam." Širite selam. Prosta stvar, nije ni malo teška. Širite selam. Hranite gladne. Obavljajte molitvu kada drugi spavaju. Noću ući ćete spokojni u džennet. Proste stvari da kaže islam čovjeka je njegovo življenje i za dobrobit drugi, ali prvenstveno nastojanje da oplemeniš sebe kako bi valjao drugima. U hadisu koga prenosi Abdullah ibn Omar, radijallahu anhu, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ovaj hadis bilježe i imam Buhari i imam Muslim. Kaže Allahu poslanik, kada je bio upitan šta je najbolji islam, da nahraniš gladnog i da nazivaš selam čak i onima koji nisu muslimani. Ovdje trebamo govoriti sad iz nekakvog etnokulturološkog aspekta. U arapskom svijetu, kada je Allahov poslanik to izgovorio njima, i oni koji nisu bili muslimani, njihov pozdrav je bio selam. Razumijevali su šta je selam. Šta je htio Allahov poslanik da kaže? Budi živ, budi postojan među drugima i kada vidiš da nailaze, ti ih poselami. Ili pozdravi ih onako kako je njima ugodno. Selam je najljepši pozdrav.
Ali nije problem ako ti pozdraviš onoga koji živi do tebe. Jer treba da vidi tvoj lutf, tvoju ljepotu, ljepotu tvoje duše i taj koji živi pored tebe. Da je tako, potvrdu nalazimo u 86. ajetu sure An-Nisa gdje kaže Allah dželešanuhu وَإِذَا حُيِّيتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا. Kaže, ako vam se pozdrav uputi, odgovorite boljim na njega ili jednakim njemu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Pogledajte ovo. Allah dželešanuhu će za sve tražiti da se polaže račun. Ako nas je pozdravio neko dužni smo da odgovorimo. Draga braćo, ono što me je potaklo posebno da se više osvrnem na ovaj dio ovog hadisa, prvi dio selam, jeste jedno zaprepaštenje koje sam doživio prije sedmicu, dvije u ovoj Allahovoj kući gdje brat musliman pruža ruku drugom bratu muslimanu i naziva mu selam, pruža mu ruku predamnom. Allahom se kunem. I ovaj mu kaže, bježi od mene. Draga braćo, da znate, ne odgovoriti na selam je grije. Namjerno proći, ne nazvati selam je grije. Obaveza naša, kada je neko sposoban u Allahovu kuću da dođe, nije ni svjestan koliko je jadan sa tim postupkom. Draga braćo, vodite računa. Znajte da je osoba kojoj čovjek svjesno ne odgovori na selam slomljena. Koliko god bio jak insan, koliko god velik bio insan, načinio si povredu, a to je sveće od svetosti Kabe. Kada brat mora pognuti ruku, zamislite kad pruži neku ruku i on mu kaže bježi od mene i mora da spusti ruku. To je sramota svih nas, draga braćo. Ne ukazivati na te stvari. Ne ukazivati da i male stvari su u stvari naša vjera, naš identitet, naša obaveza. Dalje, draga braćo, u ovim pravima jednog prema drugom muslimanu je i jedno pravo koje se naziva odazvati se na poziv. Imam osjećaj kada razgovaram sa ljudima da često ljudi se žale, uputio sam poziv da mi dođe, nije mi došao. Nije mi došao kad mi se rodio sin, zvao sam ga. Nije mi došao na iftar, zvao sam ga. Ne znam hoću li ga više zvati. Imam osjećaj, draga braćo, kako više ljudi žive u ovom nekakvom zapadnjačkom ambijentu da potiskuju ono naše dobro, onaj naš merhamet, onaj naš tabijat, pravi, prirodnost. Pa ako hoćete bošnjaštvo, jer plaho je dobri stvari u naš nacionalni taj identitet ušlo. Ne samo Bošnjaci, nemojte me, draga braćo, pogrešno razumiti. I ovi koji žive oko nas, braća, i Albanci, i drugi. Zaista je mnogo tih nekih stvari koje su bile prezentne kod nas, a koje se danas gube. Koje se danas gube, imam osjećaj da biramo goste, prvenstveno koje pozivamo sebi. A i biramo osobe kojima želimo otići. Ne vodeći računa da je pravo brata kada te pozove da mu se odazoveš. Izuzev, naravno, ako si spriječen nemogućnošću odlaska zbog neke stvari koja je jača, koja je nadvladala čitavu situaciju. Imam osjećaj, draga braćo, da je danas i kod naše braće kada vide pozive na telefonu, zove ga AA, njemu se neće javiti. Njemu sam zauzet, njemu sam u obavezama. Ali kad zove BB, vrlo rado se javi. Zašto? Zato što taj BB voza dobro auto. Zato što taj BB uposlenik je neke ozbiljne firme. Zato što je taj BB možda osoba koja će mu sutra valjati. A od ovog AA ne očekuje ništa. A nije ni svjestan da je puno oni, kako je rekao Allahov poslanik, koji raščupani dođu i poderane odjeće na vrata pokućaju
kojima vrata ne budu otvorena, a njihova dova se ne odbije. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga prenosi Ebu Hurajra. Ebu Hurajra je najviše prenio vjerodostojnih hadisa. Ebu Hurajra ovaj hadis prenosi, a bilježe ga imam Buhari i imam i Muslim. Najzlobnija je hrana koja je spremljena ili najzlobnija je gozba koja je spremljena za bogataše, na koje nisu siromašni pozvani. Kaže Allahu poslanik dalje u nastavku ovog hadisa: وَمَنْ لَمْ يُجِبِ الدَّعْوَ فَقَدْ عَصَى رَسُولَهُ. A onaj ko se ne odazove na poziv brata svoga, neka zna da je iskazao nepokornost, neposlušnost Allahu i njegovu poslaniku. Neposlušan je Allahu i njegovu poslaniku onaj ko se ne odazove na poziv brata svoga. Draga braćo, možda taj poziv od AA, kada bude upućen prema nama, možda je to poziv, posljednji poziv za pomoć. Možda je neko zaglavio, možda je imao udes. Vodite računa o tim stvarima, ali i bez toga. Bez toga, to je vaš brat koji vam može biti karta za džennet. Tedhulul džennete bi selam. Ući ćete u džennet. Ući ćete u džennet spokojni. Treća stvar koju želim od ovih 6 da spomenem jeste obilazak bolesne osobe. Koliko često smo imali potrebu da obiđemo bolesnika. Čuli smo da je bolesnik negdje, poznajemo ga, da mu odemo, da ga posjetimo u bolnici, da ga posjetimo kući kad dođe. Imamo nekad i osjećaj, draga braćo, da neki ljudi ne žele, a nisu ni svjesni da je to hak brata kod brata. Nemoj, molim te, prehladio sam se, samo mi nemoj dolaz danas. Nije stvar u tome. Stvar je da te insan pogleda s vrata i da ti kaže: brate, da znaš, ti si u srcu mome, zarad mog gospodara. Ja sam došao da te obiđem. Ti stavi masku, pokri lice, samo da znaš da sam ja bio i da ti na mome radaru postojiš. Ali ne kada se najavite da posjetite nekoga, jednostavno kaže: nemoj, molim te, bolestan sam. A možda nije dovoljno ni bolestan. To je s jedne strane. A s druge strane, pa dobro dok prođe, nije to toliko ni bitno. Pogledajte, Allah dželešanuhu hadisi kuciju, također Ebu Hurajra prenosi, a bilježi imam i Muslim. Allah dželešanuhu stavlja u istu ravan posjetu sebi i posjetu bolesniku, zarad Allaha dželešanuhu. Kaže Ebu Hurajra, Allah dželešanuhu će u hadisi kuciju, ovaj hadis i kuci je zabilježen u Edebul Mufradu od Buharija. Kaže, na sudnjemu danu gospodar svevišnji će kazati čovjeku: o čovječe, ja sam se razbolio, a ti me nisi došao u posjetu. Pa će reći on: gospodaru, ti si gospodar svjetova, kako da te ja posjetim? Čuo si, znao si da je moj rob taj i taj bio bolestan, ali ti ga nisi posjetio. A je li ti znaš da si ga posjetio da bi mene tamo našao? Ovo nisu male stvari. Imam Nevevi tumačeći ovo kažu da upravo bereket, blagodat, milost, posvetu gospodara svevišnjem u tom trenutku, ako odeš posjetit, naćeš na postelji bolesnika. Koliko, draga braćo, smo mi iz ljubavi prema Allahu bili potrebni da kada čujemo bolestan je neko, ne samo da odemo reda radi da ga posjetimo, već da odemo da mi svoju dovu proučimo na tom osobu. Kaže Aisha radijallahu anha, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi imao običaj kada posjeti osobu koja je bolesna, da potare rukom po njegovom tijelu i da prouči dovu. Kratka dova, a izuzetno sadržajna dova. Allahumma rabben nas, Allahu moj gospodaru ljudi, edhibil beth, učini da ta tegoba nestane. Vašvi ente šafi, li izliječi gospodaru, podari lijeka jer ti si taj koji liječi. La šifae illa šifauk.
Ne postoji pravi lijek, doli lijek onaj koga ti daješ. Šifa la yugadiru sakama. Lijek kojim liječiš nakon koga bol se ponovo ne vraća. Ili nakon koga bol nestaje. Koliko smo imali potrebu da naučimo ovu malu stvar i kažemo sebi u životu. Ja ću da vidim, poput Ebu Bekra, ja ću da vidim ko je bolestan iz mog džemata i da ja odem da zaradim sevap. A veliki sevap se može, draga braćo, zaraditi, kako kaže Allahov poslanik u hadisu koga bilježi Imam Tirmidhi. Onaj koji dođe ujutro i posjeti bolesnika zarad Allaha dželešanuhu, na njega do akšama 70.000 meleka donose salavat. A ako posjeti bolesnika zarad Allaha, ako posjeti bolesnika u akšam, meleki donose na njega salavat sve do sabaha. I njega čeka vaša harif u džennetu. Velika je čast naći se na mjestu, jer Allah dželešanuhu ukazuje milost tom prostoru. Iskoristiti priliku za odjenut se dobrim djelima. Dobro djelo je, draga braćo, kad nazovete nekome selam, kako kaže Allahu poslanik u hadisu sallallahu alejhi ve sellem, koga prenosi Ebu Hureyra, bilježi Imam Buhari. Prošao je čovjek pored Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nazvao je selam i kazao Esselamu alejkum. Allahov poslanik nakon odgovora na selam kazao je 10 dobrih djela. Nakon drugog koji je prošao i rekao Esselamu alejkum wa rahmetullah. Neka je mir Allahov i milost Allahova na tebe. Kaže 20 dobrih djela. Sljedeći koji je prošao i dodao o barakatu i baraket njegov, blagoslov njegov, 30 dobrih djela. Allahov poslanik je kazao spontano, a ostavio poruku. Zato, draga braćo, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao također u hadisu koga prenosi Ebu Hureyre, a Imam Muslim bilježi. Većina ovih hadisa koji su iz poglavlja selama i obaveza prava Ebu Hureyre prenosi, a oni su i najvjerodostojniji hadisi. Kaže Allahov poslanik: "Wallazi nafsi biyadihi." On, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša. La tadkhulul jannata hatta tu'minu. Nećete ući u džennet sve dok ne budete vjerovali. Wala tu'minu hatta tahabbu. I nećete vjerovati dok ne budete jedni druge voljeli radi Allaha dželle šanuhu. Awala ajullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Zar ne želite da vam pokažem stvar ili ukažem na stvar koju ako budete činili, zavolit ćete se? Afšu selame bejnekum. Kada su dali potvrdan odgovor, Allahu poslanik je rekao: širite selam između sebe. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا. في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا فحياتي قبل الحلقات تيه بضياء